Idiopatska Parkinsonova bolest klinički je karakterizirana prvenstveno motoričkim simptomima. Prepoznatljivi su tremor, usporeni pokreti, ukočeni pokreti i posturalna nestabilnost kod pacijenta. Što nazivamo sindromom parkinsonizma? Parkinsonizam kao odraz motoričkih simptoma nalazimo i kod drugih neuroloških bolesti, prvenstveno neurodegenerativnih bolesti koje nisu idiopatska Parkinsonova bolest, a PCT ima važnu ulogu u razlikovanju različitih neurodegenerativnih bolesti, posebice kod klinički nejasne simptomatologije. Motoričke simptome vrlo često prate nemotorički simptomi koji se nekad javljaju prije motoričkih simptoma, među koje spadaju i kognitivne smetnje koje se razvijaju do razine demencije, gdje onda PCT ima ulogu diferencijacije, odnosno razlikovanja demencija kod Parkinsonove bolesti od brojnih drugih vrsta demencija. Promjene akumulacije glukoze koju zapravo snimamo u moždanom parenhimu PET-CT-om odraz je zapravo promjene aktivnosti živčanih stanica kod različitih neurodegenerativnih bolesti u koje spada i već spomenuta Parkinsonova bolest. Temeljem svega rečenog zapravo najznačajnija uloga PET-CT-a bila bi u ranoj dijagnostici Parkinsonove bolesti prvenstveno kod klinički nejasnih slučajeva, kod razlikovanja idiopatske Parkinsonove bolesti od drugih neurodegenerativnih bolesti te u razlikovanju Parkinsonove bolesti s demencijom od drugih vrsta demencije.